Radišić je na otvorenom prvenstvu Hrvatske bacio čunj 26,97 metara i za 1 metar i 16 centimetara je prebacio svoj dosadašnji lični rekord. Zlatiborski paraatletičar je u konkurenciji 14 takmičara osvojio 4. mesto, kao i prošle godine na ovom takmičenju, ali je i ostvario 5. rezultat u svetu trenutno. Do zlata je došao Željko Dimitrijević iz Srbije, jedan od najboljih svjetskih paraatletičara. Konkurencija je bila izuzetno jaka, bilo je 14 takmičara, s tim što mora se uzmu u obzir da sam ja bacao prezadnji, tako da je i to možda malo uticalo na rezultat, ali svakako sam izuzetno zadovoljan zbog ostvarenog rezultata i 4. mesta. Prethodni moj najbolji rezultat također iz prošle godine iz Splita, koji je 25.81, znači za nekih 1,16 sam prebacio i to je moj novi lični rekord, tako da mogu izuzetno da budem zadovoljan. Radišić već 2 mjeseca radi sa novim trenerom Ivanom Zuber, koja je ranije sarađivala sa Milošem Mitićem. Zlatiborski sportista će do sljedećeg takmičenja raditi na podizanju snage i brzine i usavršavanju tehnike tokom priprema na Zlatiboru i Kopaoniku. Ja sam jako zadovoljna. Aleksandar je izuzetno motivisan i izuzetno je lak za saradnju, što bi se reklo, pogotovo što je on u prethodne 3 godine imao dobru bazu, dobru podlogu, tako da negde ono, period u kojem sam ja došla samo je bilo neko finiširanje i izvlačenje iz te baze. I izuzetno mi je drago da smo toliko pomerili lični rekord zbog njega i zbog obadvoje, znači da dobro radimo. Naredno takmičenje pred Radišićem je otvoreno prvenstvo Srbije u Kragujevcu 2. septembra. Ukoliko ponovo ostvari dobar rezultat i popravi lični rekord, plasirao bi se na svjetsko prvenstvo u Dubaju u novembru. Nemam nikakvu tremu, samo izuzetno sam podstaknut i izuzetno mi je drago što se moj rezultat poboljšao samim tim, znači sve pripreme do sada koje sam odradio i naravno veliki utjecaj mog trenera koji je doveo do toga da se rezultat poboljša samim tim, znači čim bi se rezultat poboljšao imam veći postrek i veću želju da još jače i još napornije trenije. Sljedeće godine održavaju se paraolimpijske igre u Tokiju, o kojima Radišić i njegov trener još uvijek ne razmišljaju, ali se nadaju da mogu ostvariti plasman kroz neko od takmičenja u narednih godinu dana.